Dobrodošli u Moslavinu, vinorodni kraj. Moslavina je domovina triju izvornih sorti grožđa, od kojih se dobiva vino Moslavac, Belina i među njima najpoznatiji i najkvalitetniji Škrlet, kojega je 50. godina prošlog stoljeća opisao i afirmirao agronom Lujo Miklaužić, koji se smatra ocem Škrleta, a koji je svojedobno doselivši se u Moslavinu krenuo sa širenjem ove vinske sorte. Moslavačko vinogorje, na čijim obroncima se protežu vinorodna područja Čazma i Voloder Ivanić grad, nalazi se na području između rijeka Česme sa sjevera i zapada do Ilove s istoka te Lonjskog polja s južne strane. Na južnim položajima ove gore smješteni su vinogradi u kojima se među ostalim i uzgaja plemenita sorta Škrlet. Vrlo cijenjeni vinar, gospodin Marko Miklaužić, intenzivnu proizvodnju vina u svojim vinogradima započeo je krajem 90. godina, a danas obrađuje ukupno 27 hektara vinograda, od toga je 6 pod sortom Škrlet. Sinonimi za ovaj kultivar su ovnek žuti, ovnek slatki, škrlet tusti, škrtec i slično. Porijeklo škrleta nije poznato, no s obzirom na to da se pretežno uzgaja u moslavačkom i pokupskom području, mnogi drže da je riječ o autohtonoj samoniklo sorti. Prije 20 desetljeća ta se sorta svela na samo jedan vinograd, a danas počinju s njegovim brendiranjem. Škrlet već jest brend, no potrebno ga je osnažiti. Klonska selekcija škrleta prvi je započeti projekt takve vrste u Republici Hrvatskoj, a škrlet će biti prva hrvatska autohtona sorta s registriranim klonovima. Projekt klonske selekcije škrleta zamišljen je 1999. godine, a 2000. inicirala ga je Udruga vinogradara i voćara Moslavine Lujo Miklaužić, koja je isti i financirala do 2003. godine, kada je tu ulogu preuzela Sisačko-moslavačka županija. 2000. godine potpisan je 10-godišnji ugovor o znanstveno-stručnoj suradnji između Agronomskog fakulteta u Zagrebu i Udruge vinogradara i voćara iz Kutine s ciljem otpočinjanja programa klonske selekcije autohtonog moslavačkog kultivara vinove loze Škrleta bijelog. Upravo u dijelu vinograda gospodina Marka Miklaužića na pokusnoj lokaciji Palovine u Popovači podignute su prve kolekcije klonskih kandidata škrleta, a gospodin Ivan Gašpar obavio je cijepljenje kolekcije u više navrata. U neposrednoj blizini, ali na zasebnoj čestici 2008. godine, posađen je prvi matični nasad sa 12 klonskih kandidata koji ispunjava zakonske uvjete za umatičenje u najvišu kategoriju predosnovni sadni materijal. Sadni materijal za sadnju ovog nasada proizveden je od selekcioniranih pupova koji su prošli najstrože zdravstvene testove na Institutu za vinovu lozu u Geisenheimu i Australskom laboratoriju za virologiju u Adelaidu. Cijepljenje je obavio Institut za vinovu lozu u Geisenheimu na podlogu K5BB kategorije inicijalni materijal, kakve nemamo u Republici Hrvatskoj. Zahtjev za službenim umatičenjem Državnom zavodu za sjemenarstvo i rasadničarstvo planira se podnijeti u 2009. godini. Škrlet je bujnog rasta, neredovite rodnosti zbog slabije oplodnje, sklon osipanju cvata i rehuljanju grožđa, pa je zbog toga preporučljivo pinciranje prije cvatnje, čime se može povećati prinos 10-30% bez značajnog utjecaja na kakvoću. Učinak pinciranja poslije cvatnje znatno je slabiji. Druga alternativa je lisna primjena mikroelemenata bora prije cvatnje. Srednje dobre otpornosti na peronosporu i pepelnicu, a dobre otpornosti na sivu pljesan zbog rastresitog grozda. U 2008. godini također je posađen prvi makropokus sa 3 bezvirusna klonska kandidata kod ovog vinogradara, koji će u narednom periodu prvi imati priliku testirati selekcionirane klonove škrleta. Sadni materijal je proizveden na visoko kvalitetnoj podlozi u Državnom centru za trsničarstvo u Sloveniji. U idućih 5 godina, do 2013. dovršit će se ispitivanja svih 80 klonskih kandidata, što će pomoći da upoznamo negativne i pozitivne karakteristike istih. 12 bezvirusnih klonskih kandidata postupno će se razmnožavati na bezvirusnim podlogama i od njih podizati veće pokusne parcele za nastavak selekcije i mikro i makrovinifikacije.
osobito interesantne klonske kandidate zaražene sa nekim od navedenih virusa uvesti će se u postupak ozdravljenja. Posađeni matični nasad bez virusnih kandidata potrebno je formirati i održati na način da se osigura dovoljno pupova za proizvodnju sadnog materijala nakon što završe sva potrebna ispitivanja. Do kraja narednog petogodišnjeg razdoblja provesti će se službena ispitivanja i registracija nekoliko superiornih klonova škrleta. Od 2011. godine na tržište će izaći prve certificirane sadnice škrleta, vjerojatno kao prve takve vrste u Hrvatskoj. Na zasnovanoj pokusnoj lokaciji na Palovinama i dalje se razmnožava isključivo bezvirusni sadni materijal, te se podižu pokusi za službeno priznavanje klonova, kao i matični nasadi visokih kategorija. U tijeku je mikrovinifikacija prvoizdvojenih klonova kao dio sustavne i konačne selekcije najboljih klonova, a svake godine projekt klonske selekcije škrleta i njegova vina upoznaju studenti četvrte godine Agronomskog fakulteta iz Zagreba. Etimološki naziv škrlet dolazi od njemačkog šarlah, što je naziv za zaraznu bolest koja se izražava osipom kože crvenim mrljama. Budući da je sorta škrlet bijela, u šari poprima žutu boju, a u punoj dozrelosti bobice na sunčanoj strani dobiju ljubičasto crvenkaste pjegice, pa i cijeli grozd tako izgleda, a to je vjerojatni razlog zbog kojeg je ova sorta nazvana imenom škrlet. U vinariji Miklaužić izuzetno su zadovoljni rezultatima jer u tom vinogradu gotovo je utrostručen prinos grožđa i još važnije, grožđe je standardne, ujednačene kvalitete bez obzira na klimatske i ostale uvjete. Da bi škrlet zaista postao brend Moslavine i Županije, prvi je uvjet standardizacija, a to se ne može postići bez klonske selekcije. Važniji od propisa, novi nasadi škrleta zasnovani s klonskim materijalom garantirat će sigurniju i isplativiju proizvodnju u budućnosti. Izuzetno otporan na botritis, te je zbog velikih rijetkih grozdova olakšana i smanjena primjena fungicida. Vinarija Miklaužić posjeduje podrum kapaciteta 150 000 litara koji povezuje tradiciju i suvremenu tehnologiju u idealnu cjelinu. Vino se njeguje u vlastitom podrumu od pažljivo odrezanih grozdova na tradicionalan način. U proteklih godinu dana podrum je dodatno opremljen suvremenom tehnologijom kako bi se što više povećala kvaliteta finalnog proizvoda. Vrenje i dozrijevanje mošta vrši se u inox posudama uz primjenu suvremenih tehnologija. Dugogodišnjom pučkom tradicijom spravljanja škrleta uz primjenu suvremene opreme i tehnoloških metoda, gospodin Marko Miklaužić pretočio je svu ljepotu i raskoš darova prirode iz plodova grožđa u vrhunsko vino posebnih otmjenosti i finoće. Početni rezultati ukazuju da je započeti posao dobro isplaniran i pokrenut i da je konačni cilj certificirani klonski materijal škrleta vrlo realan i ostvariv u nekoliko narednih godina. Biti će to prvi klonovi neke autohtone sorte vinove loze u Hrvatskoj koji će ispunjavati sve kriterije prema propisima Europske unije. Sadni materijal bit će bezvirusni i bit će provjerenih genetskih karakteristika, odnosno davati će ono najbolje što škrlet može pružiti. Na taj način će se oplemeniti sorta, popraviti kvaliteta grožđa i vina koji se proizvodi. Vino škrlet je kristalne, svjetlo-žučkaste boje koja se preljeva prema zelenoj. Pljeni pozornost specifičnom nježnom aromom i izraženim bukeom. U čaši vrlo bistro s lijepo razvijenom sortnom aromom koja asocira na bijelo voće, svježe jabuke i kruške s prizvukom vanilije. Retro okus je ugodno gorkast srednje trajnosti. Odlikuje ga nizak sadržaj alkohola, odnosno 11,3%, te nešto viši ukupni sadržaj kiselina, a upravo ga to čini tako laganim i svježim. U ustima je potpuno suho, ugodno, kiselkasto i svježe, što uz nizak sadržaj ekstrakta upućuje na to da je riječ o tipičnom primjeru vina proizvedenog od sorte škrlet. U mirnom i pitomom ambijentu, uz zvukove tamburice i cvrkuta ptica, zasigurno ćete uživati u škrletu koji će vam poslužiti u kušaoni vinarije Miklaužić. Osjetite blagodati moslavačkog kraja kojima ćete se uvijek rado vraćati. U zdravlje i živjeli!